U okviru obilježavanja dana opštine Sjenica, koji je 14. avgusta, na trgu su postavljeni panoi na kojima građani mogu vidjeti šta je sve urađeno za vrijeme vlasti SPP-a. Želimo da pokažemo odgovornost, da svoje građane informišemo o tome šta smo u ove tri godine radili, šta radimo i šta planiramo da radimo. Verujemo da će to pokrenuti jedan društveni dijalog u Sjenici, da izađemo iz nekih međusobnih trvenja po raznoraznim osnovama, nego da se bavimo projektima svi skupa od najveće važnosti za život u Sjenici. Nadam se da će se to dogoditi, da će se dijalog pokrenuti, biti zadovoljan, jer ćemo, da kažem, borbom ideja, prezentacijom onoga što smo uradili, napokon krenuti da svi skupa dajemo svoj doprinos boljem i bržem prevazilaženju situacije u kojoj Sjenica jeste i da će to u krajnjem produkovati veći kvalitet života u Sjenici. Za građane to je od velike važnosti jer su im predstavljeni projekti od izuzetnog značaja za život i rad u Sjenici. I u oblasti obrazovanja, i u oblasti kulture, i u oblasti zdravstva, i u oblasti infrastrukture, i kanalizacije, i vode, svega onoga što život znači u krajnjem i zašto su, verujem, građani Sjenice, a i cijele teritorije opštine najzainteresovaniji. Zadovoljstvo mi je da kažem da je ovo prva izložba na ovaj način organizovana u Sjenici. Ja verujem da to i priliči jednoj ovakvoj koalicionoj vlasti koja je svoje delovanje najavila na način da će ključna riječ u delovanju, naravno u najpozitivnijem smislu, biti promjene, a ja sam siguran da će ova izložba to i pokazati, da se intenzivno i kvalitetno stvari u Sjenici menjaju. Predsjednik te opštine istakao da su zadnje tri godine radili pod izuzetno teškim okolnostima. Ogromni finansijski dugovi, jedno potpuno zapušteno stanje u javnim preduzećima, ustanovama, organu uprave, nedostatak projektne dokumentacije kao jedan od bitnih faktora u komunikaciji sa višim nivoima vlasti i sa donatorima. Kako zaključuje, vlast SPP-a je ozbiljna, odgovorna i sposobna da pomogne građanima i time podigne nivo kvaliteta života u Sjenici.